U bolnici Sveti Vračevi u Bijeljini organizovani su preventivni pregledi mladeža sa dermoskopijom s ciljem podizanja svijesti o značaju ranog otkrivanja i liječenja raka kože, jednog od najmalignijih tumora. Melanoma dana dio je evropske kampanje za prevenciju raka kože, a u Bijeljinskoj bolnici obilježava se od 2012. godine. Ljekari upozoravaju da svaka promjena pigmentnih lezija na koži zahtjeva pregled dermatologa. Rukovodstvo naše ustanove na čelu sa direktorom je prepoznalo potrebu za prevencijom melanoma i prošle godine u maju je nabavljen dermoskop, tako da je naša dermatovenerološka služba bogatija za kabinet za dermoskopiju. Znači, mi smo u svrhu današnjeg dana i u obilježavanje dana melanoma organizovali besplatne preglede u našem kabinetu za dermoskopiju. Dermatolozi Bijeljinske bolnice još jednom stavili su akcenat na to kolika je važnost ranog otkrivanja karcinoma kože. To je jedan od rijetkih tumora koje vidite svaki dan i ključno je reagovati na vrijeme i potražiti pomoć ljekara, ukazuje dermatolog Mirica Stojsavljević. Melanom je najagresivniji rak kože. Ono što je dovelo do porasta broja je svakako intenzivno izlaganje suncu, kao i povećanje UV indeksa zračenja i naravno genetski faktori koji su vezani za svakog pojedinačnog pacijenta. Posebnu pažnju posvećujemo pacijentima koji u svojoj ličnoj anamnezi ili u svojoj porodičnoj anamnezi, a to bi značilo da je neko od članova porodice imao neki karcinom kože ili da je sam pacijent imao problem sa melanomom. Znači, kod takvih pacijenata čak nekad i 900 puta se uvećava mogućnost od ponovnog melanoma. Dermatolozi ukazuju da je važno ne izlagati se suncu u periodu od 12 do 16 časova, kada je i najveće UV zračenje. Faktori zaštite su obavezni i strogo se zabranjuje upotreba solarijuma. Hoću samo da kažem da je recimo 2019. godine u Srbiji, a nekoliko godina ranije i u većini evropskih zemalja je zabranjena upotreba solarijuma za osobe mlađe od 18 godina. Poražavajući je podatak da upotreba solarijuma prije 18. godine života za 75% povećava mogućnost pojave melanoma kod osoba mlađih od 35 godina. Svjetska zdravstvena organizacija objavila je da u svijetu postoji 300.000 novih slučajeva karcinoma kože svake godine, odnosno 650 novo oboljelih na 10 miliona stanovnika. Poražavajuća je statistika da se svake godine broj novo oboljelih od melanoma poveća za 20%.